Treće osnovno tužilaštvo u Beogradu naložilo je policiji da lidera LDP-a Čedomira Jovanovića privede na saslušanje zbog istrage koja je protiv njega pokrenuta nakon što je letos ispred prostorija Fiziocentra na Novom Beogradu napao vlasnika ove ambulante za rehabilitaciju Žarka Ivkovića i njegovog konsultanta Dejana Dubajića. Nalog za privođenje usledio je nakon što se Jovanović u petak nije odazvao pozivu za saslušanje koji mu je policija dostavila još 29. januara. Jovanović će zbog toga biti sproveden na saslušanje u pratnji policije narednog termina koji će biti zakazan, rečeno je u Trećem osnovnom tužilaštvu. Podsjetimo, protiv Jovanovića podneta je krivična prijava zbog nanošenja lakih povreda vlasniku Fiziocentra kog je napao neposredno pošto je pušten iz bolnice gde se prvi put lečio od infekcije koronavirusom.